Povoljne vremenske prilike, idealni uslovi i veliki broj takmičara obeležili su sportski događaj održan u nedelju 27. oktobra na ranču Česmin Do. Na MTB maratonu međunarodnog karaktera, u sklopu kojeg je održano i prvenstvo Srbije, učestvovalo je nešto manje od 100 takmičara iz regiona. Ovo je kraj sezone, hvala Bogu, posluženo se vreme, jako lep dan. Maksimalan broj učesnika iz Srbije, imamo goste iz Slovenije, iz Hrvatske, stvarno jedna veoma dobro organizovana trka. Ja bih se zahvalio mjesnoj zajednici Bačnici koji su nam pomogli u organizaciju i gazdi Sremskog ručka Čobanskog ili ovog Česminog dola koji je izrazio želju da ovdje napravimo. Stvarno su se lepo ugostili i organizacija je stvarno dobra. Tokom takmičenja nije bilo nepravilnosti, staza je bila dobro obeležena, tako da je ovaj sportski događaj protekao na visokom nivou. Ovaj maraton se bodovao za šampionat Srbije u MTB-u, odnosno u maratonskoj vožnji, mountain bike biciklizmu. Tako da sve u svemu, sve je prošlo dobro, nismo imali neki ekscesa, problema, promašaja staze i tako dalje. Trka je znači, na samom vrhu. Organizacijom MTB maratona zadovoljni su bili i učesnici. Rajko Novak na ovo takmičenje došao je čak iz Kamnika u Sloveniji i u master kategoriji odneo pobjedu. Što se same organizacije tiče, meni je organizacija na vrhunskom nivou, također i staza. Staza dosta brza, dosta otvorena, nije laka, pogotovo dosta ravnice gdje praktički nema vremena da se nešto odmori. Treba uvijek terati malo i glavu, upotrebiti, ne ići previše na vjetar. I tako na kraju zadnjih 2 kilometra koliko još ostaje u nogama. Dužina malog kruga iznosila je 5 kilometara koliko su vozili učesnici trke nižih kategorija. Sada je bila super, 5 kilometara je dugačka. Imali smo 2-3 brda i eto. Na ovom takmičenju članovi biciklističkih klubova iz Šida postigli su sjajne rezultate. Biciklisti BK Šid osvojili su ukupno 5, a članovi MTB kluba Jednota 9 medalja.